Stardust je NASIna misija koja je 2004. godine posjetila kometu Wild 2 i to je prva misija koja je vratila uzorak komete nazad na Zemlju za dalju analizu. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo kako je protekla misija Stardust i vidjet ćemo šta je sve otkriveno o kometama i o istoriji ranog sunčevog sistema. Čovečanstvo je vekovima fascinirano povremenim posjetama kometa na noćnom nebu i jedna od najpoznatijih je čuvena Halejeva kometa koja na svakih 76 godina posjeti unutrašnji sunčev sistem i jedina je kometa koju osoba može vidjeti golim okom 2 puta tokom života. Periodične posjete Halejeve komete u unutrašnji sunčev sistem astronomi širom sveta su zabeležili najranije od 240. godine pre nove ere, ali je tek 1705. godine engleski astronom Edmond Halley shvatio da su ova opažanja potekla od povratka iste komete i kao rezultat ovog otkrića kometa je nazvana po njemu. Prilikom posljednjeg najbližeg proleta Halejeve komete pored Sunca tokom 1986. godine, naučnici i astronomi su imali jedinstvenu priliku da pošalju svemirske sonde ka njoj kako bi otkrili više detalja o ovim neobičnim ledenim objektima. Grupa od 5 svemirskih sondi, koje su neformalno nazvane Halejeva armada, proletele su pored Halejeve komete početkom marta 1986. godine i to su bile japanske sonde Suisei i Sakigake, zatim sovjetske sonde Vega 1 i 2, kao i sonda Evropske svemirske agencije koja je nazvana Giotto. Ove sonde su prve fotografisale jezgro Halejeve komete i otkrile su njegov hemijski sastav, kao i sastav kome, odnosno repa komete, a za više detalja o ovim izuzetnim misijama pogledajte video u opisu. NASA je također planirala da detaljnije istražuje Halejevu kometu putem satelita i zemljine orbite, ali je gubitak Space Shuttle Challenger nažalost zaustavio sve planirane misije na neodređeni period. Međutim, sredinom 80. godina NASA je uveliko radila na konceptu misije koja je nazvana CRAF, a koja je imala za cilj prolet pored jednog asteroida i ulazak u orbitu oko komete sredinom 90-ih, gdje bi provela više od 3 godine istražujući je iz bliske orbite. Pošto je razvoj misije CRAF premašio dozvoljeni budžet, naučnici su odlučili da je prekinu, a preostala sredstva su prebacili na razvoj identične sestrinske letelice koja je imala za cilj istraživanje Saturnovog sistema, a što je kulminiralo veoma uspešnom misijom Cassini-Huygens. Tokom 90. godina NASA je pokrenula Discovery program za selekciju niskobudžetnih misija sa usko fokusiranim naučnim ciljevima i od ukupno 28 predloga izbor je sužen na samo 2 misije, Lunarni prospektor i Stardust. Stardust je bila veoma ambiciozna misija koja je imala za cilj prolet kroz rep komete Wild 2 gdje bi prikupila uzorke prašine koje bi zatim vratila kapsulom na Zemlju za dalje istraživanje. Međutim, ova misija je u isto vrijeme bila veoma rizična jer smo se ranije uverili koliko je opasan bliski prolet pored komete. Naime, kada je sonda Giotto proletela pored Halejeve komete, čestice prašine su se sudarile sa sondom pri brzini od nekoliko kilometara u sekundi, što je izazvalo nekontrolisano prevrtanje sonde, a udarac zrna prašine je uništio glavnu kameru, što se na svu sreću dogodilo nakon fotografisanja jezgra tokom najbližeg proleta. Dakle, misija Stardust je mogla da se suoči sa ogromnim problemima, pogotovo zbog činjenice da je planirano da proleti direktno kroz rep komete Wild 2 i zato su naučnici i inženjeri misije pažljivo osmislili putanju kako bi se relativna brzina između komete i sonde smanjila na ispod 6,5 km u sekundi, što bi Stardust zaštitilo od sudara, ali i kako bi uzorci prašine mogli biti prikupljeni bez njihovog uništenja. Za prikupljanje uzoraka prašine naučnici su osmislili instrument veličine teniskog reketa koji se sastojao iz 90 blokova aerogela sa ukupnom površinom od 1 kvadratnog metra. Aerogel je veoma porozni, ali čvrsti silikatni materijal koji se sastoji od čak 99,8% praznog prostora,
a njegova gustina je samo par procenata veća od vazduha, zbog čega ga mnogi nazivaju i zamrznutim dimom. Ovaj ultralaki materijal je bio idealni kandidat za hvatanje veoma brzih čestica prašine bez njihovog uništenja, što je potvrđeno tokom testiranja na Zemlji, ali je uočeno da je ovaj materijal izuzetno krt, što je otežalo posao inženjerima koji su razvili posebne premaze kako bi ga učinili elastičnijim da bi izdržao vibracije tokom misije. Lopatica za skupljanje uzoraka je integrisana sa kapsulom za povratak na Zemlju, a ova kapsula je imala toplotni štit prečnika 0,8 metara koji je dizajniran da izdrži veliko zagrevanje prilikom ulaska u atmosferu brzinom od čak 13 km u sekundi. Telo svemirske sonde Stardust ima dimenzije 1,7 puta 0,6 puta 0,6 metara i na njemu se nalaze brojni naučni instrumenti, a letelica se snabdevala električnom energijom putem dve solarne ploče. Gledano sa prednje strane sonde, odnosno sa strane koja je tokom proleta bila usmerena ka kometi Wild 2, solarne ploče su zaštićene sa dva takozvana Whipple štitnika koji se sastoje iz nekoliko slojeva materijala, a što omogućava zaštitu od udara objekata prečnika do 8 mm, dok je samo telo sonde zaštićeno adapterom za spajanje sa raketom tokom lansiranja, iza kog se također nalazi višeslojni štitnik. Kometa Wild 2 je izabrana za glavnu metu misije Stardust, pre svega zbog činjenice da je to kometa dugog perioda koja je nedavno zarobljena u kraću orbitu oko Sunca. Naime, kometu Wild 2 je otkrio švajcarski astronom Paul Wild tokom 1978. godine, a tokom kasnije analize njene orbite otkriveno je da je ova kometa imala bliski prolet pored Jupitera tokom 1974. godine na udaljenosti od samo 1.000.000 kilometara, što je promenilo i skratilo njenu pređašnju orbitu sa 43 godine na 6 godina. Ova promjena orbite je pružila mogućnost posete putem svemirske sonde, čime bi naučnici dobili priliku da istražuju kometu koja je najverovatnije formirana u spoljnom sunčevom sistemu i zato je upravo kometa Wild 2 izabrana za metu istraživanja ove misije. Sonda Stardust je sadržala sljedeće naučne instrumente: crno-belu kameru sa rotirajućim filterima u boji, koja je korišćena za fotografisanje jezgra komete Wild 2, a ovakva kamera je ranije korišćena tokom Voyager misija. Instrument za analizu međuzvezdane prašine i prašine sa komete, koji je skraćeno nazvan CIDA, a koji analizira prikupljene čestice putem masenog spektrometra kako bi utvrdio njihov hemijski sastav. Ovakav uređaj je ranije korišćen na sovjetskim sondama Vega 1 i 2, koje su posjetile Halejevu kometu. Instrument za merenje fluksa čestica, koji se nalazio na Whipple štitniku na prednjoj strani sonde, a funkcioniše tako što beleži udare čestica različitih veličina u piezoelektrični senzor, čime se generišu električni impulsi. Kolektor uzoraka, koji smo već spomenuli, se sastoji iz 90 blokova aerogela, a integrisan je u kapsulu za povratak uzoraka na Zemlju i smatran je za glavni i najvažniji instrument misije Stardust. Antene za komunikaciju sa Zemljom su se koristile i za radio eksperimente koji pružaju uvid u masu komete Wild 2 kroz Dopplerov efekat. Pored brojnih naučnih instrumenata, sonda Stardust je na sebi sadržala i dve tanke pločice sačinjene od silicijuma, na kojima su ugravirana imena preko 1.000.000 ljudi kao deo popularizacije misije u javnosti, i jedna pločica se nalazila na samom telu sonde Stardust, dok se druga nalazila u kapsuli za povratak uzoraka na Zemlju. Razvoj i testiranje letelice je trajao 4 godine i početkom 1999. godine sve je bilo spremno za lansiranje. Stardust je lansiran sa Zemlje 7. februara 1999. godine putem rakete Delta II i nakon 27 minuta leta sonda se uspešno postavila u heliocentričnu orbitu. Ubrzo nakon lansiranja uspešno su raskopljene solarne ploče i utvrđeno je da su svi naučni instrumenti u dobrom stanju, mada je primećen problem sa glavnom kamerom na sondi, što je izazvalo brigu kod naučnika. Naime, unutar glavne kamere se nalazi lampa koja služi za kalibrisanje optike,
I na ovim uporednim fotografijama pre i nakon lanciranja vidimo da je iz nekog razloga došlo do zamagljenja optike tokom lanciranja, najverovatnije usled kondenzovanja nekakvog materijala na sočivo kamere. Međutim, kasniji pokušaj zagrevanja kamere internim grejačima su poboljšali kvalitet i kontrolori misije su ocenili da ova anomalija neće previše uticati na tok misije. Tokom februara i marta 2000. godine izvršen je prvi test lopatice za prikupljanje uzoraka, koja je otvorena sa ciljem da se prikupe uzorci međuplanetarne prašine, što je uspešno obavljeno, i lopatica sa uzorcima je sklopljena unutar kapsule u iščekivanju sledeće etape misije, a to je bio bliski prolet pored Zemlje. Neposredno pre izvršenja bliskog proleta pored Zemlje, sonda Stardust je proletela preko severnog pola Meseca na udaljenosti od 108.000 km i uslikala je ovu fotografiju gde jasno vidimo probleme sa kamerom na sondi, ali naučnici su bili optimistični da će zagrevanje kamere rešiti problem. 15. januara 2001. godine Stardust je proleteo pored Zemlje na udaljenosti od 6.008 km iznad Južne Afrike i promenio je svoju putanju oko Sunca kako bi posetio sledeću metu za istraživanje, a to je bio asteroid 5535 Ana Frank. Tokom puta ka ovom asteroidu, Stardust je postavio novi rekord za najudaljeniju sondu koja koristi solarne ploče za snabdevanje električnom energijom i to se dogodilo 18. aprila 2002. godine na udaljenosti od 407 miliona kilometara od Sunca. U narednim mesecima izvršena je druga faza sakupljanja međuplanetarnih čestica putem lopatice sa aerogelom i sve je bilo spremno za prvi veliki izazov, a to je bio prolet pored asteroida Ana Frank koji se dogodio 2. novembra 2002. godine. Bliski prolet se dogodio na udaljenosti od 3079 km i primarno je korišćen za testiranje instrumenata pre susreta sa glavnom metom, a to je kometa Wild 2. Detaljnije fotografije asteroida Ana Frank pokazuju da on ima dimenzije 6 puta 3 km i da ima nepravilan oblik, što ukazuje da je to takozvani kontaktni binarni asteroid, odnosno da je verovatno nastao nežnim spajanjem dva manja asteroida. Analiza sastava ukazuje da ovaj asteroid pripada familiji stenovitih asteroida Flora, koja čini jednu od najbrojnijih grupa u pojasu asteroida, a pojedini naučnici smatraju da je asteroid koji je doveo do izumiranja dinosaurusa pre 66 miliona godina potekao upravo iz ove familije asteroida. Sonda Stardust je nakon ovog proleta ušla u režim hibernacije koji je trajao sve do januara 2004. godine kada je planiran prolet pored komete Wild 2. Konačno, 2. januara 2004. godine, nakon pređenog puta od više stotina miliona kilometara, sonda Stardust se približavala kometi Wild 2 i zabeležen je ovaj niz fotografija pri relativnoj brzini od 6,1 km u sekundi, kada je Stardust proleteo kroz rep komete. Na ovoj fotografiji vidimo više detalja na površini Wild 2, koja je ispunjena kraterima, i utvrđeno je da prečnik ove komete iznosi 5,5 puta 4 puta 3 km, a među 72 fotografije koje su uslikane tokom proleta, jedna pokazuje čak 10 aktivnih mesta na kometi gde se izbacuje gas sa površine. Tokom najbližeg dela proleta, koji se dogodio na udaljenosti od samo 237 km od površine komete Wild 2, instrument za prikupljanje čestica je bio otvoren i zabeleženo je preko 1.000.000 sudara čestica različitih veličina sa sondom, od kojih je ukupno 12 uspelo da probije štit na sondi i za koje se pretpostavlja da su veće od metka, ali na svu sreću nije učinjena veća šteta. Na ovom snimku možete da čujete udare čestica u realnom vremenu tokom najbližeg dela proleta pored komete Wild 2. Prolet pored komete je trajao samo nekoliko sati i na svu sreću sonda Stardust nije imala veća oštećenja,
a lopatica sa prikupljenim uzorcima je uspešno zatvorena unutar kapsule za povratak na Zemlju. 15. januara 2006. godine sonda Stardust se približavala Zemlji i kapsula sa uzorcima je uspešno odvojena od letelice i sve je bilo spremno za ulazak u atmosferu. Par sati nakon odvajanja, kapsula je uletela u atmosferu brzinom od 12,9 km u sekundi, što do danas drži rekord kao najbrži povratak u atmosferu ikada, i kapsula je za samo 110 sekundi usporila sa brzine od 36 maha do subsonične brzine, što je izazvalo sile usporenja od čak 34 G i temperature do 2900 stepeni Celzijusa. Kapsula je meko sletela u pustinju Utah u 10 časova i 12 minuta, gde su je ubrzo pokupili naučnici kako bi se sprečila potencijalna kontaminacija uzoraka i odneta je u čistu laboratoriju kako bi bila otvorena. Analiza aerogela je utvrdila da je prikupljeno preko 1.000.000 čestica prašine, od kojih je 10 čestica imalo prečnik od 0,1 mm, a najveća zarobljena čestica je imala prečnik od 1 mm. Naučnici su u aerogelu pronašli i 45 čestica međuplanetarne prašine, a procenjeno je da ukupna masa svih prikupljenih čestica iznosi oko 1 mg. Analiza čestica prašine je pokazala da je kometa Wild 2 najverovatnije nastala u Kuiperovom pojasu izvan orbite Plutona, na šta su ukazala razna organska jedinjenja koja su pronađena, a takođe je detektovano i prisustvo gvožđa i bakar sulfida, što je veoma interesantno, jer ovi minerali isključivo nastaju u prisustvu tečne vode, a to ukazuje da je kometa Wild 2 u prošlosti doživela zagrevanje, što je istopilo deo njenog leda. 2014. godine otkriveno je da par čestica imaju neobičan hemijski sastav, što ukazuje da potiču iz međuzvezdanog prostora, što je jako uzbudljivo za naučnike, jer otvara mogućnost za direktnu analizu materijala koji potiče iz drugih zvezdanih sistema. Sonda Stardust je u međuvremenu nastavila da kruži u heliocentričnoj orbiti i nakon samo 2 meseca naučnici misije su predložili njen produžetak, jer je sonda bila u ispravnom stanju i imala je dosta preostalog goriva, i odlučeno je da će Stardust posetiti kometu Tempel 1 početkom 2011. godine. Kometa Tempel 1 je ranije posećena u okviru misije Deep Impact, koja je ispustila bakarni teg težine 370 kg ka direktnom sudaru sa ovom kometom, kako bi analizirala rezultujući izbačeni materijal. Prvi deo misije Deep Impact je prošao po planu i na ovom sjajnom snimku vidimo momenat sudara sa kometom Tempel 1, što je podiglo veliku količinu prašine u svemir. Međutim, sonda Deep Impact nije uspela da fotografiše udarni krater usred prašine i zato su naučnici misije Stardust predložili prolet sonde pored komete Tempel 1 u nadi da će uspeti da fotografišu mesto udara. Ovaj produžetak misije je odobren 2007. godine i misija Stardust je preimenovana u NEXT, što je skraćeno za dodatno istraživanje Tempel 1. Naredne 4 godine sonda je provela u modu hibernacije i 2 puta je proletela pored Zemlje kako bi se postavila na ispravnu putanju za susret sa kometom Tempel 1. Konačno, 15. februara 2011. godine NEXT se približavao kometi Tempel 1 i uslikan je ovaj niz od 60 fotografija na kom vidimo delove komete koji nisu uslikani tokom misije Deep Impact. Prilikom približavanja kometi Tempel 1, instrument za beleženje fluksa čestica je detektovao brojne udare u sondu u više talasa, što možete čuti na ovom snimku. Ovi udari su bili znatno snažniji nego oni zabeleženi prilikom susreta sa kometom Wild 2, usled velike relativne brzine sonde sa kometom Tempel 1, ali je sonda preživela i ostvarila je primarni cilj produžene misije, odnosno uspela je da fotografiše udarni krater misije Deep Impact. Na ovoj uporednoj fotografiji pre i nakon udara prepoznatljiv je udarni krater prečnika 150 metara i vidljivo je da je on delimično zatrpan materijalom koji je pao nakon udara,
što je naučnicima pružilo detaljniji uvid u strukturu i poroznost površine ove komete. Posljednji zadatak ove produžene misije je bilo paljenje raketnih motora kako bi se potrošilo preostalo gorivo, što je omogućilo inženjerima misije da bolje procene utrošak goriva tokom budućih misija. Time je završena ova izuzetna misija koja je ispunila sve zadate naučne ciljeve i prva je vratila uzorak komete na Zemlju, čime smo dobili dublji uvid u ranu istoriju Sunčevog sistema. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite moj rad, postanite član kanala i kliknite na dugme hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.